Poštovani gledatelji, dobar dan. Dobrodošli u još jedno jezikolomljenje s Enom. Govorili smo o predikatu kao temelju rečeničnog ustrojstva i rekli smo da ćemo danas reći kada je glagol kopulativan, a kada semikopulativan i kako uopće, čemu nam služi ta spona ili kopula. Dakle, rekli smo da glagol biti može biti egzistencijalan i da je tada samoznačan, da sam može vršiti službu predikata. A glagol biti nam može biti kopulativni ili sponski, kao u rečenici ja sam Ana Marija. Što nam je, o čemu nam se tu zapravo radi? Tu nam se radi o takozvanoj identifikaciji, jer predikatom izrečemo tko sam ja. I taj glagol sam, on nam je sponski, jer je on spona imenskog predikata. Dakle, predikat ne može biti samo sam, nego kao predikat bismo rekli sam Ana Marija. To je cijeli predikat i taj predikat zapravo traži ovu imenicu kao dopunu. Dakle, glagol, taj glagol biti, ovdje sam, nam je spona glagola i ovog subjekta kao imenskog dijela predikata. I taj imenski dio predikata, ovdje je Ana Marija, nam se zove predikatno ime. Spona, dakle, veže predikat i predikatno ime. A sada, ako se pitate zašto ona to veže, ona to veže da bi se na bolji način iskazala identifikacija, a još ćemo kasnije reći nešto i o atribuciji. Dakle, identifikacija je ovo kada hoćemo reći tko smo mi. Ja sam Ana Marija. Atribucija je nešto drugo. Kada izričemo neko svojstvo, do toga ćemo doći. To je bilo, dakle, na razini gramatike, na razini značenja. Dakle, na razini gramatike smo imali subjekt, predikat i predikatno ime. Ja sam Ana Marija. S jedne strane imamo ja, to nam je subjekt. Ovime Ana Marija izražavamo, rekli smo, identifikaciju. A ako kažemo ja sam vesela osoba, tada izražavamo atribuciju. Vjerujem da naslučujete već razliku. Tako isto ako kažemo ja sam visoka. Isto je tako riječ o izvanjskoj karakteristici, tako da nam je tu riječ o atribuciji. Dakle, na razini gramatike imamo subjekt, predikat i predikatno ime, a na razini značenja u imenskom kopulativnom predikatu imamo identifikaciju i atribuciju. Atribucija može biti izražena i genitivom. Ja sam čvrsta hoda. Vidimo da nam je i pridjev imenica u genitivu. Tko nam je nositelj identifikacije i atribucije? Pa vjerujem da ste to već naslutili, da je to subjekt. I što nam je onda kopula? Kopula je zapravo veza između tog nositelja identifikacije, atribucije i same te identifikacije ili atribucije. Povezuje taj subjekt sa ovime tko je on ili kakav je on. Postoje i takozvani semikopulativni ili polusponski glagoli, što ćemo pokazati na primjeru rečenice. Imamo rečenicu Ana se čini zanimljivom. Tu nam je semikopulativni glagol se čini zanimljivom. Zanimljivom nam je isto dio predikata. Jer taj glagol se čini
ne može nam stajati sam za sebe u službi predikata, pa je i ovo zanimljivo, ova imenska dopuna u instrumentalu je isto dio predikata i po tome vidimo da je riječ o semikopulativnom glagolu. Dakle, taj glagol činiti se je glagol doimanja i taj glagol doimanja ne može sam iskazati atribuciju, nego je za cjelovit predikat potrebna imenska dopuna koja je dakle najčešće u nominativu ili instrumentalu. Dakle, taj semikopulativni glagol se činila zajedno sa dopunom zanimljivom u nominativu ili instrumentalu. Možemo reći dakle i u nominativu, ona se činila zanimljiva. To nam je onda sve zajedno semikopulativni predikat. Se činila zanimljivom. Što nam je zajedničko? Što nam je zajedničko onda kopulativnom i semikopulativnom predikatu? Dakle, spaja ih to što se radi o atribuciji. Ja sam vesela, nositelj atribucije je isti, a zapravo vidimo da postoji ova razlika, jer kod semikopulativnih potrebna je ova imenska dopuna i ona je najčešće dakle, u nominativu ili instrumentalu i ona pomaže glagolu izraziti u svoj cjelovitosti taj predikat. Nadam se da ste shvatili ovo, kada nam je glagol kopulativan i semikopulativan. U idućoj ćemo emisiji reći još nešto o razlikama kod samih semikopulativnih glagola, pa ostanite i dalje uz nas i želim vam ugodan dan i do gledanja.